Prethodna lekcija je bila namenjena crtanju krugova. Kako smo došli na polje kada krećemo malo ozbiljnije da crtamo, naš zadatak je da se upoznamo sa još nekim oblicima. I tema ovog mini videa jeste crtanje kvadrata. Drugi čas, crtanje kvadrata i pravougaonika. Ukoliko želimo da nacrtamo kvadrat, odnosno pravougaonik, koristit ćemo naredbu pg.draw.rect. Potrebno nam je parametri ove funkcije, prozor na kome se crta, boja kojom crtamo i ono što sada dolazi kao novina u odnosu na prethodne naredbe sa kojima smo se susreli jeste uređena četvorka, odnosno 4 broja koja predstavljaju koordinate, prva 2 broja predstavljaju koordinate gornjeg levog ugla, kvadrata, odnosno pravougaonika koji se crta, a nakon toga navodimo dužinu i širinu. Dakle, naredna 2 broja predstavljaju dužinu, odnosno širinu pravougaonika ili ukoliko se radi o kvadratu, onda će ta 2 poslednja broja, treći i četvrti, u toj uređenoj četvorci biti zapravo jednaki, jer kvadrat ima jednake stranice. I ono što sad sledi jesu pitanja koja opet prepuštam da samostalno uradiš. Evo ga još jedno pitanje. I jako je bitno da prođeš kroz sva ova pitanja, jer samo tako ćeš uvežbati i biti potpuno siguran, odnosno sigurna da ti je jasno ovo o čemu govorimo ovde. A ono što ćemo zajedno uraditi jeste ovaj zadatak 5 kvadrata u 5 boja. I zadatak kaže, napiši program koji iscrtava redom crveni, zeleni, plavi, crni i beli kvadrat, dimenzije 50 puta 50 piksela, postavljene horizontalno jednog pored drugog. Najjednostavnije da vidiš o čemu se zapravo radi jeste da prikažeš ovaj primer, pogledaš zapravo šta se tu dešava i pogledaj. Imamo 5 kvadrata, odnosno ona uređena četvorka o kojoj sam govorila je u toj meri jednostavnija za ispisivanje zato što znamo da su dimenzije dužine i širine jednake i svaki od ovih kvadrata ima stranicu dužine 50. Jedino je bitno da odredimo koje su koordinate gornjeg levog temena. Koordinate ovog ovde temena su 0, 0. Druga koordinata je ostala takođe 0, jer smo na ovoj ovde liniji, nismo se spustili naniže. A ono što se promenilo jeste x koordinata i ta koordinata se uvećala upravo za dužinu stranice A. Pa je ovde tačka sa koordinatom 50,0. Ovde će biti tačka sa koordinatama 100,0, zato što ovdje imamo 50 plus 50, to je 100,0, 150,0 i tako redom. Crveni kvadrat je u potpunosti nacrtan, gornji levo tem ima koordinate 0, 0, 50,50 su dimenzije kvadrata. Još jednom, pg.draw.rect, prozor na kome crtamo, pg color je red i nakon toga dolazi uređena četvorka o kojoj sam već govorila. Ovo su koordinate gornjeg levog temena, a ovo su dimenzije kvadrata koji se crta. Ako su ova 2 broja jednaka, radi se o kvadratu, a ukoliko želimo da nacrtamo pravougaonik, jedino što će se razlikovati jesu ove dimenzije. Pravougaonik ima različite dužine stranica A i B, tako da ukoliko se ovde navedu 2 različita broja, nacrtaće se pravougaonik. Što se tiče zelenog kvadrata, on je delimično nacrtan, postavljen je prozor, postavljena je boja, međutim nisu postavljene koordinate gornjeg levog ugla. Mi smo to već pogledali i rekli smo da su koordinate, hajmo još jednom da pogledamo, dakle, koordinate gornjeg levog ugla je promenjena u odnosu na polaznu, tako što je pomerena za 50 na desno, pa ova tačka ima koordinate 50,0. Znači, ovde upisujemo broj 50, a na ovo mesto ovde upisujemo 0. Zapravo ovde je delimično napisana naredba, a u naredna 2 reda uopšte nije napisana naredba, pa ćemo iskopirati ovu i promeniti sve ono što je potrebno da promenimo kako bismo iscrtali ono što se od nas očekuje da nacrtamo. Hoćemo da nacrtamo plavi kvadrat, crtamo na prozoru, boja nije zelena, boja je plava, pa ćemo navesti plavu boju, koordinate temena nisu ove, već, hajde da pogledamo zajedno, teme koje se nalazi ovde, ova je dužina 50, ova je dužina 50, dakle koordinate ove ovde tačke su 100,0, ovde ćemo navesti broj 100,0, 50 i 50 ostaje. Sada crtamo crveni kvadrat,
menjamo boju, zelenu prebacujemo u crvenu, a onda koordinate ovoga sada je ponovo gornji levi ugao uvećan za 50, pa će to biti 150,0 i što se tiče belog, prozor, boja, idemo u belu boju, okrenut ćemo program i evo ga, imamo 5 kvadrata u odgovarajućim bojama. U okviru ovog videa naučili smo da crtamo kvadrat i pravougaonik, a ono čime smo se bavili u prethodnom videu jeste kako iscrtati krug. Ono čime ćemo se baviti u narednom videu jeste kako da iscrtamo elipsu. Hvala na slušanju.